vi znate da je 26. augusta, evo govorili su ovi pa sam zato podijelili su Kraljevinu Jugoslaviju, odnosno Bosnu i Hercegovinu, Cvetković i Maček između Srbije i Hrvatske. Odmah da vam kaže, ozbiljni ljudi u Srbiji kao kralj Aleksandar, general Vojvoda Mišić, to će vas iznenaditi, pogotovo Vojvoda Putnik, nikad nisu bili da se prelazi u Bosnu. Ovaj sporazum Cvetković-Maček meni je uvijek podsjećanje da se Srbi i Hrvati ni na ovom, ni na onom svijetu, ni na zemlji, ni na vodi, ni u zemlji, ne mogu složiti, čak ni da se ne slažu. Jedino oko čega se slažu, to je podjela Bosne i Hercegovine. Ova, kasnije vi znate, i Hegel i Marks kažu, događaj je prvi puta, povijest, sve je kasnije farsa, često puta krvava, nekad i smiješna. Sve ovo na tragu sporazuma Cvetković-Maček išlo je kasnije u martu 1991. Milošević Tuđman, onda u Gracu, jeste Boban i tako dalje, i Karadžić. Ima jedna stvar, ja ne mogu doći sebi koliko oni malo mrze Aliju šta im je uradio. Bosna i Hercegovina je država, Bosna i Hercegovina je zemlja, a zemlja je narod na teritoriju. Bosna je domovina, narod u sjećanju, a država je teritorijalno politička zajednica i organizacija utemeljena na Ustavu, organizovana po zakonu, međunarodno priznata. Tako, šta su htjeli i šta su uložili, koliko se osramotili, nisu ništa postigli. Oni čak ne znaju ni kao komunisti raditi. Eno ona dva Nigerijica što su poslali. Čitava obavještajna zajednica u ozbiljnoj zemlji. Ko Tite bi ta obavještajna zajednica pala? Evo, oni ne mogu ni to uraditi. Zamislite da proslijede sportiste, faktički, kidnapuju i da ih ubosnu. Hvala Bogu da njihova zaslijepljenost Srbije i Hrvatske i taj velikodržavni toliko ih drži slijepi da ništa ne znaju uraditi kako bi trebalo u njihovu koristiti. Hvala vam na pažnju.